Iz Banja Luke, gdje zasjeda i entitetski parlament, javlja se Hiljana Smiljanić. Kakve su još reakcije nakon sankcija i odluke visokog predstavnika? Što se očekuje? U suštini, kada govorimo o reakcijama u Republici Srpskoj na odluku visokog predstavnika Kristijana Šmita, prilično su slične i reakcije predstavnika vlasti, ali i opozicije. Svi oni osuđuju odluku visokog predstavnika, smatraju da ona neće doprinijeti Bosni i Hercegovini, niti njenom napretku, niti njenom funkcionisanju, već da je potrebno probleme u Bosni i Hercegovini rješavati dogovorom unutar same Bosni i Hercegovine, bez miješanja stranaca. Iz SNSD-a poručuju kako ta odluka neće biti provedena i da to nije moguće s obzirom na to da Kristijana Šmita ne priznaju kao visokog predstavnika. Premijer Republike Srpske Radovan Višković upravo ovdje u Narodnoj skupštini je govorio o tome da će se Republika Srpska boriti protiv toga da ta odluka bude primijenjena. Govorio je i o tome da je ta odluka štetna za investicije u Bosni i Hercegovini, ali i u ovom entitetu. Navodio je i primjer da ako bi recimo vlada željela da izgradi vrtić na nekom komadu zemljišta koji se tretira kao državni i tu nije uređeno vlasništvo, da to onda ne bi ni bilo moguće i da je, kako je rekao, Republika Srpska zbog toga i usvojila ovakav zakon o nepokretnoj imovini. Također kaže da je moguć dogovor o tim pitanjima, ali bez miješanja stranaca. Iz opozicionog PDP-a isto pozivaju na dogovor, kažu da sve što se tiče državne imovine treba da se vrati u institucije i da bude u skladu sa sporazumom iz 2012. godine, koji je, kako podsjećaju, potpisao i SNSD i tim sporazumom je zapravo definisano da će se pitanje državne imovine riješiti u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, a iz SDS-a pojedini poslanici kažu da osim što smatra da je odluka visokog predstavnika loša, da je rezultat neodgovorne politike Milorada Dodika. Predlažem evo da čujemo šta su još rekli premijer Radovan Višković, ali i jedan od poslanika opozicije. Biće vrlo zanimljivo vidjeti kakvi će biti rezultati sastanka Vučića i Šmita. Oni su i ranije imali dobru saradnju i biće vrlo zanimljiva poruka koju ćemo večeras dobiti iz Beograda tiče se ove krize. Principijelno, ja sam neko ko nikad, ni na koji način, nije podržavalo i blagonaklono gledao na bilo kakav intervencionizam stranaca. Smatram da mi treba da budemo samostalni i suverena zemlja, a ne da budemo protektorat međunarodne zajednice. To je nešto što je neprovodivo. Nije ovde nečija želja, nečija volja, nije ovde nečiji hir da se neko s nekim nagurava hoće ili neće. Dajte, ljudi, urazumite se, dozvolite nam da radimo svoj posao. Pustite nas da se mi dogovaramo u Bosni i Hercegovini. Možemo se dogovoriti. Sve dok vi stajete na stranu jedni, drugi ili treći ovde, napretka nema. Ljiljana, može li se u kontekstu reakcija na sve spomenuto promatrati i potez MUP-a Republike Srpske o podizanju osiguranja na najvišu razinu zbog navodne mogućnosti ugrožavanja sigurnosti člana predsjedništva BiH Milorada Dodika? O čemu je tu riječ? MUP je saopštio da su dobili informacije kako je ugrožena bezbjednost Milorada Dodika, ali i članova njegove porodice, i rekli su da su zbog toga podigli nivo bezbjednosti na najveći mogući nivo, tako da su parkirali dva oklopna vozila, dva despota kod zgrade vlade gdje je i kabinet člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Primjećujemo i veći broj policajaca koji obezbjeđuju i zgradu vlade, ali i ovdje zgradu Narodne skupštine. Što se tiče tih informacija, i Milorad Dodik je reagovao, rekao je da ga je MUP obavijestio o svemu i prvobitno je rekao da on neće prekidati svoj posao, svoje obaveze, ali je kasnije saopštio da će ipak slušati MUP i njihove preporuke kako da se ponaša zbog tih informacija koje su se pojavile i za koje je i sam Milorad Dodik rekao da su uvjerljive i ozbiljne. Također i Radovan Višković komentarisao te prijetnje po bezbjednost Milorada Dodika, rekao je da su i oni dobili informaciju od MUP-a, nije htio da otkriva previše detalja, samo je rekao da prijetnja ne dolazi iz Bosne i Hercegovine, nego od stranih agencija. Mi smo već mogli da vidimo u pojedinim medijima naslovnice gdje se pominje da će čak i EUFOR da uhapsi Milorada Dodika zbog korupcije. Međutim, iz EUFOR-a su se oglasili u vezi sa tim informacijama i rekli da se radi o lažnim informacijama bez ikakvog utemeljenja.
Hvala ti na svim informacijama iz Banja Luke. Bila je to naša Ljiljana Smiljanić.